Iz dnevnika Svete Faustine. Isuse moj, ti vidiš da mi je tvoja sveta volja sve. Svejedno mi je što činiš sa mnom. Ako mi kažeš da se uhvatim toga djela, uhvatit ću ga se s mirom, iako znam da nisam sposobna za to. Ako mi po svojim zastupnicima kažeš da čekam, strpljivo ću čekati. Napunjaš moju dušu svetim žarom, a ne daješ mi priliku da činim. Privlačiš me k sebi u nebesa, pa me onda opet na zemlji ostavljaš. Moju dušu napunjaš čežnjom za sobom, a skrivaš se predamnom. Umirem od želje sjediniti se zauvijek s tobom, a smrti ne dopuštaš da mi se približi. O Božja voljo, ti si moja hrana i užitak moje duše. Kada se predajem svetoj volji Boga mojega, tada duboki mir ispunja moju dušu. O Isuse moj, ne nagrađuješ za uspjeh u poslu, već za iskrenu volju i uložen trud. Zato sam potpuno mirna, makar bi sva moja djela i napori bili nadvladani ili neostvareni. Ako učinim sve što je u mojoj moći, ono dalje ne ovisi o meni. I zato ni najveće oluje ne remete moj mir. U mojoj savjesti stanuje Božja volja. Danas mi je nakon svete pričesti Gospodin rekao: Kćeri moja, veliko mi je zadovoljstvo čini sjedinjavati se s tobom. Najveću mi čast iskazuješ predajući se potpuno mojoj volji i tako na sebe privlačiš mora blagoslova. Ne bi mi se osobito sviđalo kad ne bi živjela po mojoj volji. O slatki moj goste, zate sam spremna na svaku žrtvu. Ipak, ti znaš da sam sama slabost i da jedino s tobom sve mogu. O Isuse moj, molim te budi sa mnom u svakom trenutku. Danas sam u duši čula ove riječi. Hostio mila Ocu mojemu, znaj ovo, kćeri moja, da se čitavom presvetom trojstvu posebno sviđaš jer živiš isključivo po volji Božjoj. Nijedna se žrtva ne može s tim usporediti. Nakon ovih riječi u duši sam spoznala Božju volju. Da na sve gledam s višeg motrišta, a sve događaje i stvari, bilo mučne ili lijepe, prihvaćam s ljubavlju kao iskaz posebne ljubavi Oca Nebeskoga. Na oltaru ljubavi gorjet će čista žrtva moje volje. Da bi moja žrtva bila savršena, tijesno se sjedinjujem s Kristovom žrtvom na križu. A kada pod teretom velikih patnja zadršće moja narav, a tjelesne i duhovne snage popuste, tada ću se duboko sakriti u otvorenu ranu srca Isusova, šuteći poput golubice, ne tužeći. Neka sve moje osobne sklonosti, bile one najsvetije i najljepše i najplemenitije, uvijek budu u zadnjem planu, a na prvom mjestu neka je tvoja sveta volja. Tvoja i najmanja želja, o Gospodine, draža mi je od sveg blaga zemaljskog. Dobro znam da me stvorenje ne razumije, ali će tim čišća biti moja žrtva u tvojim očima. Naša zajednička molitva. Oče, svakoga se dana pitamo što je tvoja sveta volja.
kako živjeti, kako tebi umirati. Ti koji jesi od vijeka, koji si nas po žrtvi svoga Sina Isusa približio sebi, želiš da čeznemo za tobom. Ponekad se skrivaš jer želiš da žudimo za tobom, ali ne za tvoje, već za naše dobro. Po našoj čežnji i trudu daješ svoje preobilne blagoslove i neizmjerne milosti. Podaj nam milost uvijek u bolima, patnjama i slabostima, doći pod dno Isusova križa i ondje predati tebi sve, jer tamo nas ti, Oče, čekaš da uronimo u tvoje beskrajno veliko srce, jer tamo je samo ljubav i smilovanje. Vodi nas u vječno zajedništvo sa tobom, gdje naše krhko srce treperi u želji vršiti ono što je tebi milo, veliki naš Oče. Ondje, predajući se tebi, opet živimo i kličemo radosno, dajući tebi svaku hvalu i slavu. Marijo, majko, vodi nas k svome Sinu. Sveta Faustino, moli za nas.